Na današnji dan, pre tačno 21 godinu, građani Srbije srušili su sistem vlasti Slobodana Miloševića. Danas se o 5. oktobru govori na mnogo različitih načina i iz mnogo različitih uglova, a jedan od lidera tadašnje opozicije, Žarko Korać, u razgovoru za Glas Amerike govori o tome šta mu je bilo najupečatljivije i šta najbolje pamti od svega što se tog dana dogodilo. 5. oktobra ta ogromna masa ljudi, nekako sam se osjećao srećno tada, sam video jedna ogromna Srbija koja je na kraju rekla dosta ratu, makar u tom trenutku dosta uništavanja Srbije, dosta ponižavanja Srbije. Dakle, to je bio grč jednog naroda da nastavi da živi. Na pitanje gde se Srbija nalazi dve decenije nakon petooktobarskih promjena, Korać ocenjuje da je situacija danas lošija, da u Srbiji više ne postoji politički pluralizam, da ne postoje garantovani rezultati izbora, niti slobodna medijska scena. Srbija je, kako bih rekao, dovela na vlast praktično sve ljude protiv kojih smo mi tada bili. To se može čak činjenično potvrditi od ministarke kulture, od predsjednika države, od ministra, na primjer, trenutno policije, pre toga ministra odbrane koji je upravo izjavio da je taj dan jedan od najodvratnijih dana u istoriji Srbije, da je to prevara. On u stvari to najbolje izražava, to je stav u stvari ove vlasti. I meni je žao što je Srbija zapravo na neki način napravila zapravo još više korak unazad. Ovo je sada potpuno jednopartijska država, u punom smislu te reči. Jedna od obaveznih tema koja prati događaje 5. oktobra je pitanje 6. oktobra. To jeste da li su oni koji su poraženi tog dana, osim političke, trebalo da snose i druge vrste odgovornosti za onu deceniju tokom koje su vodili Srbiju. 6. oktobar je bio nemoguće, ali nažalost Milošević imao veliku podršku građana. 5. oktobra su to svi zaboravili. Da je Milošević, čak i na tim izborima dobio 1.700.000 glasova. Znači, Milošević je bio popularan jedno vreme, rani 90. i posle su već izbori bili ozbiljno kompromitovani i on na kraju isto nije teo da prizna izborni poraz. Znači, 6. oktobar je trebao da bude nešto drugo. Više konsenzusa o tome kako Srbija treba da ide. Mi smo imali jako malo mogućnosti da menjamo Srbiju, ali smo radili koliko smo mogli i to je onda sve više se usporavalo da bi stiglo do ove tačke da smo se vratili na početne pozicije. Bez obzira kako ko danas ocenjivao 5. oktobar, to je svakako važan dan u novijoj političkoj istoriji Srbije. Ko je pobedio, a ko izgubio tog dana i gde su tu građani Srbije, to su teme o kojima će se još dugo voditi rasprave. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.